U toku je instalacija i digitalno rengen aparata iz projekta Ministarstva zdravlja. Skener aparat je instaliran u opštoj bolnici Pirot. Završena je edukacija, čeka se samo završetak svih radova i primopredaja, pa očekujemo da u narednom periodu naši pacijenti budu sagledani i pregledani na novim aparatima, odnosno na novom skener aparatu i na novom digitalnom rengen aparatu.